radnih mjesta. Znači, vrlo jednostavna ponuda, SDA narodu i glasačima. 300.000 glasova za 100.000 novih radnih mjesta. Ja vam obećavam 100.000 radnih mjesta. Pa jebać ti mater. Majku ti, jebem. Ubit ću te, majku. Obećali smo otvorene novih radnih mjesta, pozitivnu promjenu socioekonomske situacije, pokretanje zemlje. Bakir Izetbegović, u jedinstvu je snaga. Dakle, ko je obnavljao ekonomiju? Ko je? Nikakav spektakularan rezultat nije mogao napraviti onim uslovima. Ali ako ga je iko napravio, to su bili premijeri koji su došli iz SDA. Kažu, ne griješi narod, griješi narod. Ja vam obećavam